Velika je čast danas stajati ovdje, vidjeti svu ovu djecu koja treniraju najvažniju sporednu stvar na svijetu. Kao što je voditelj program sam rekao, 12. memorialni turnir koji nosi ime Ljubinko Akšan. Taj momak je trebao da dohvati zvijezde. Mi se nadamo da će neko od ovih dječaka koji danas stoje ispred nas učiniti to u njegovo ime. To ime proglašavam turnir otvoreno. Hvala. Ovim riječima je predsjednik fudbalskog kluba Leotar Gordan Mišeljić otvorio memorijalni turnir Ljubinko Akšan. Turnir za mlade fudbalere organizuje fudbalski klub Leotar u čast velikom talentu ovog kluba Ljubinku Akšamu, koji je svoj mladi život tragično okončao upravo na svom voljenom stadionu Police od udara groma. Njegovoj majci Smilji i poslije 23 godine nije lako prisjetiti se tog događaja i govoriti o svom sinu. Pa u ovom momentu za jednu majku koja je prije 23 godine izgubila sina ovdje na stadionu. Sve ove godine pokretanja memorijalnog turnira pod nazivom njegovog imena, a međunarodnoga, od njegovih drugova iz omladinske škole, Leotar, može da bude samo satisfakcija. Ja za sve te njegove drugove i njegove prijatelje mogu da kažem hvala im od srca. To je najmanje što mogu, jer samo pominjanje njegova imena sve ove godine, a 23 su, za mene znače mnogo. Znam da nije zaboravljen i za mene ništa drugo. Puno srce, i kad vidim danas ovu dječicu, neko igra nogomet, neko igra fudbal, ja sam na jedan način srećna, jer možda neko od njih nekada dostigne visine moga Ljubinka. On je živio za fudbal, živio je za svoj Leotar. Tu je i nastradao. I ja, ako majka u ovom momentu može da bude zadovoljna i tužna, ja sam u istom momentu jedno i drugo. Hvala svima koji ga se sjećaju, koji dođu na ovaj dan, napomen njegova imena, napomen njega samoga. Ja nemam šta više da kažem. Recite mi, koliko se sjećate, nije lako, ali kad sam pripremao za te treninge, za te utakmice, kako je to bilo u kući, da mi malo opišete? Pa ovako, i taj dan kad je pošao na trening, nevrijeme,
kiša. S jabukom u ruci otišao ni za stepenice, a ja sam samo rekla, pa moj Ljubo, zar ćeš i na ovome na trening? Okrenuo se, tad sam ga zadnji put vidjela. I samo je rekao, pa majko, i gore smo utakmice i treninge odigrali, nego što je ovo vrijeme. Ja ide. I eto. Uvijek kad je odlazio od kuće, bilo to na utakmice, bilo to na trening, njega nije moglo spriječiti ništa. Jednostavno, probao se u mnogim sportovima. Išao i na plivanje, išao i na džudo. Donosio s atletike medalje. Ali, eto, krijući od nas, otišao je na stadion, tu se pronašao, trenirao, živio za to. Znam kad je na zadnjim pripremama pred svoju nesreću bio u Novom Sadu. Mnogi su u njemu vidjeli jedan obrušeni biser. I sigurno da je i bio. Šta bi vrijeme pokazalo, to ne znamo, ali on je jednostavno samo živio za fudbal. Drugo nije ništa bilo, čak ni diploma od srednje škole nije uspjela doći kući. On je nestao. 19. godina ušao je bio u nju. Ali, valjda je sudbina jača bila od svega. Ja mogu samo reći ovo, da ja kao majka i danas u svim ovim dječacima vidim koliko vole, koliko se žrtvuju, koliko trče, koliko treniraju, a vjerujte mi, i ja sam i pokojni mu otac bili veliki poklonici fudbala. Navijali smo za Zvijezdu u njegovoj ladici, kući i sada su svi postali, sve značke, svi amblemi Leotara i Zvijezde. I otišao je sati. Sve njegove bilješke sa svih utakmica i sa svoje kući. To niko pomjerio nije. Šta da vam kažem? Na Trebinjskim Policama održan je 12. memorijalni fudbalski turnir Ljubinko Akša. Učestvovalo je 16 ekipa, a prvo mjesto osvojila je Beogradska škola fudbala Blue Stars, dok je na drugom mjestu Mostarski Velež. Treće plasirana ekipa je Herceg Novog, dok su četvrti dječaci Sutjeske iz Nikšića. Učesnici su zadovoljni organizacijom ovogodišnjeg turnira, a neki od njih ističu i njegov veliki značaj za mlade fudbalere u regionu. Fantastičan turnir, evo, samim tim govori samo što smo mi prešli 500 km da bi došli na ovakav turnir. Evo, djeca su dala svoj maksimum, borila si se, ja sam prezadovoljan, organizacija je vrhunska. Bože zdravlje, doćemo i sljedeće godine opet, ako bude, a bit će ovaj memorijalni turnir. Tako da, eto, sve pohvale na račun Leotara i organizacije i svega. Deca su presrećna, bili smo u predivnom hotelu, sve je bilo kako treba i ako dobijemo poziv, eto, i sljedeće godine smo tu. Možemo li par riječi, kad ste formirani i osnovani? Pa evo ovako, sad ćemo reći, mi smo formirani pre 4 mjeseca, škola fudbala Blue Stars je formirana pre 4 mjeseca, to je jedna škola u razvoju. Ja sam radio u prethodnoj jednoj školi fudbala, tako da ja sa ovom djecom generalno radim već 4 godine. Ali sam sad osamostalio se i napravio svoju školu i evo sad počinjemo da gradimo
svoje ime i počinjem ja da gradim, tako reći. Tako da, eto, napredujemo, osvajamo turnire redom, svuda, tako da, eto, sve je kako treba. Pretpostavljam da će ovaj uspjeh biti dobar stimulans za još bolji rad. Pa kako da neće, evo, samim tim, evo, vidite njih kakvi su lepi, slatki, oni su najsrećniji, ja kad vidim njih da su srećni, ja sam još srećniji, tako da, evo, sad će da okače te zlatne medalje. Zašto su i došli, jel' tako? Da! Tako da, eto, to je to. Dječaci iz škole fudbala su zadovoljni turnirom, naravno i rezultatom, ali zanimljivo, koga god smo pitali, ako postane fudbaler, gdje bi najviše volio da igra, svi do jednog govore inostranstvo. Ujedno je dječak iz škole i Blue Stars Nebojša Grujić proglašen najboljim igračem turnira. Turnir je bio super i igrali smo dobro. Jeste li svi zadovoljni, osvojili ste naravno prvo mjesto? Da. Ajme reci, koliko ti već vremena treniraš? Pa negdje oko 5-6 godina, prilike. Reci mi, šta ti je cilj u fudbalu? Da postanem fudbaler. A za koji tim? Pa može u neki malo bolji. A što se Srbije tiče? Pa ne baš. Pa nije bitno, ali više bi volio da zaigram u ove veće klubove. Pa, bilo je teško, jako po suncu smo igrali. Ja sam zadovoljan što smo sve osvojili i nadam se da ćemo i sljedeće godine ovdje biti. Aj mi reci, otkad ti treniraš fudbal? Od svoje treće godine. Od treće godine? U kojoj školi si bio? Bio sam u Ivici Lijev Partizanu i sad sam ovdje u Blue Staru. Reci mi, šta je tvoj cilj kroz fudbal? Pa da idem, da postanem jako dobar fudbal i da idem preko neku zemlju da igram. A u Srbiji? Ne. Gosti iz Herceg Novog, istoimena škola fudbala, su osvojili treće mjesto pošto su 5-0 pobijedili svoje zemljake iz Sutjeske i Nikšić. Njihov trener je zadovoljan igrom djece, pogotovo ako se zna da se ova škola formirala prije par mjeseci. Ovo je jako lijep događaj za region, definitivno. Okupilo se 16 ekipa koje su bile jako kvalitetne, smještene su 4 grupe i djeca su imala šta da pokažu, a i boga mi gledaoci da vide jako lijep fudbal danas na stadionu Leotar. Vaši klinci su zauzeli treće mjesto, koliko ste zadovoljni tim? S obzirom da sam u školi formiranja već jedno, da ne slažem, jedno 3-4 mjeseca, ima tu dosta rada individualnog, prezadovoljni, jako prezadovoljni. Par riječi, predstavite me, otkad postoji, otkad radi škola fudbala Herceg Novi? Škola fudbala Herceg Novi radi od 7. mjeseca. Na ideju sam došao sa svojim kolegom koji je pomogao i financijski i svemu da otvorimo našu školu, da idemo, da putujemo, da što više djeca vide svijeta, jer je to sad u ovim klubovima jako, jako teško, malo se obraćaju pažnju na djecu, tako da će ovo biti jedan veliki plus za hercegnovski fudbal. Naravno, sklopili smo saradnju i sa fudbalskim klubom Igalo i s fudbalskim klubom Orjen i Zelenike. Želim ovim putem da ih pohvalim i da im čestitam i da im se zahvalim na svemu, jer su i oni u ovoj priči da se pravi jedno kvalitetno druženje za djecu isključivo. To je to. I mali Novljani vole što su došli na ovaj memorijalni turnir u Trebinje. Pa meni je mnogo lijepo bilo igrati, ja sam mnogo zadovoljan svojom igrom i tučom i meni je savršeno bilo ovdje. A reci mi jednu stvar, otkad treniraš fudbal? Pa od 4. godine. I šta ti je cilj u životu što se fudbala i sporta tiče? Pa da budem poznati fudbaler. I za koga da igraš? Ne znam. Da li neki tim u Crnoj Gori ili? Dalje neće, daleko.
Što ti ne treniraš rukomet? Pa bolje je fudbal. Evo Luka, aj mi ti ocijeni kako je danas bilo igrati na ovom turniru. Bilo je lijepo, zabavio sam se i to mi je najvažnije. Reci mi jednu stvar, od kada treniraš fudbal? Od 6. godine. I tvoj cilj u fudbalu? Da postanem fudbaler. I gdje bi igrao? U Barcelonu. A budućnost Podgorica? Ako zovu. Reci mi, jeste zadovoljni trećim mjestom? Da. Mali fudbaleri su zadovoljni ovim turnirom od organizacije do druženja. Najbolji fudbaler je, kao što smo rekli, Nebojša Grujić iz Blue Starsa, dok je epitetu najboljeg golmana ponio Vuk Glogovac, koji je branio za Herceg Novi, a inače je član i golman Trebinjskog Leo Starsa. Pa, kad idemo u Mostar, imamo dva igrača iz ove ekipe. I onda je njihov trener video mene i još dva igrača iz Leo Starsa i pozvao je nas da igramo za njih. Aj mi ti ocijeni iz svog ugla kako je ovaj turnir bio i koliko su bile jake utakmice? Pa bilo je dosta teško, ali izborili smo se na kraju za treće mjesto. Reci mi jednu stvar, sad si osvojio taj pehar za najboljeg golmana, šta će to predstavljati za tebe? Pa to mi je čast i drago mi je. A hoćeš sad još bolje trenirati? Naravno. Zanimljiva je jedna stvar, što dokazuju riječi trenera škole fudbala Herceg Novi. Najveći problem djeci u njihovom sportskom razvoju su roditelji. Recite mi jednu stvar, kako je biti trenera i imati roditelje na tribinama? Znate kako, roditelji su najveći ljudi koji sputavaju svoju djecu. Prije svega, evo danas isto desilo da imamo problem, roditelj jedno, dijete drugo i onda je on u jako velikoj nedoumici. Trebamo pustiti djecu da igraju. Mislim da je ovaj rezultat koji sam i ostvario sa svojom školom jako, jako nebitan. Bitnije je nešto sasvim drugo, neko ponašanje, neka kultura. I da iz ove generacije jedno dijete bude to koje bi napravilo nešto, sasvim veliki top. Fudbalski klub Leotar je ove godine organizovao memorijalni turnir u Vinkovci. Kažu, mnogo lakše nego prethodnih godina, pošto je klub dobio novo rukovodstvo, ljude koji su zasukali rukave, prionuli na rad, pa se rezultati vide i kroz prvi tim koji je na putu da se vrati u prvu ligu Republike Srpske. Kao i svaki put, stvarno moram da kažem da mi je najdraže što je turnir ovaj protekao, ono što se kaže, stvarno lijepo je na nadmetanju, svaki put vidimo neke nove klince, neke nove talente koje će sigurno da kasnije u budućnosti pokažu kad dođe i do juniorskog i seniorskog pogona svoj talenat. Što se mene tiče, stalno imamo nove neke ekipe na ovaj turnir, što mi je veoma drago, ovaj godine imamo nove ekipe, ovu školu fudbala iz Beograda koja je pobjedila i vidi se odlično da se radi, imamo Arsenal iz Tivta iz Podgorice, tako to je meni najveća draž ovoga turnira, stvarno dolazak novih ekipa, dok one stare koji već tradicionalno dolaze, Sućeska iz Nikšića, Zrinski i Mostar ekipe koji su već 12 godina tu sa nama, tako da turnir svake godine dobiva nešto novo. Ajde, iz ugla organizacije kažemo, prethodnih godina imali ste problema, kako je to bilo ove godine organizovati turnir? Pa ove godine je bilo mnogo lakše, sigurno, mislim, kao što znate, sigurno ima jedno 2-3 mjeseca u fudbalskom klubu Leotar, konačno su krenule neke stvari da se sređuju, dobili smo i upravu kako treba i mislim da smo sad na pravom putu da vratimo mi zajedno s omladinska škola, zajedno sa seniorima Leotara, ono gdje mu pripada, to je sigurno premijer liga Bosne i Hercegovine. I jedna stvar, domaća ekipa, koliko ste zadovoljni klincima Leotara na ovom turniru? Da kažem da nismo zadovoljni, da ne mogu nikako kažem, naša djeca je stvarno jedna odlična generacija. Međutim, mi uvijek imamo ovdje na ovome turniru i djeca osjete tu neku tenziju same organizacije turnira i mislim da vas da bolje, ja sam to i prije govorio, vas da naša djeca bolje uspjehe i donesu medalje i prva mjesta na drugim turnirima nego na našem. Da li je to malo što tu opet i kući su i roditelji i oni osjete to neku malo, da kažem, tu tremu, a to je sastavni dio sporta, naviče se oni na to, oni mora to, ali što se tiče igre i realno mislim da je naša ekipa u školu fudbala Beograda možda najbolja ekipa ovdje, ali rezultat je to mjerilo najvažnije, to je to. Pokojni Ljubinko Akšan tragično je nastradao na treningu od udara groma. Inače, na par dana prije toga,
Stigao je poziv iz Crvene zvezde da dođe na probu jer je bio izuzetan fudbaler, a igrao je na poziciji desnog beka. Njegovi drugovi fudbaleri su došli na ideju da organizuju ovaj turnir u njegovu čast. Turnir čiji su učesnici veoma zadovoljni i sigurno će se do narednog prisjećati utakmica i druženja sa ovog turnira, 12. memorijalnog turnira Ljubinko Akša. Yeah.